Alija Izetbegović rođen je 8. avgusta 1925. godine u Bosanskom Šamcu. Kad je imao 3 godine, njegova porodica se seli u Sarajevo. U Sarajevu, nakon završenog osnovnog školovanja, Alija Izetbegović upisuje prvu mušku realnu gimnaziju, a 60. godina završava studij prava u Sarajevu. Sažeti jedan buran, plodan i častan život u turbulentnom vremenu svijeta i njegove domovine Bosne i Hercegovine na prihvatljiv, istinit i dokumentovan način nije moguće bez kratkog osvrta na okvir društvenih i političkih okolnosti u kojima je postojala i opstajala Bosna i Hercegovina od 20. godina 20. stoljeća. Raspon historije Bosne i Hercegovine od odlaska Otomana preko Austro-Ugarske aneksije, Prvog i Drugog svjetskog rata, Kraljevine Jugoslavije, do raspada SFRJ, jeste historija uspona, padova, a nadasve tragičnog usuda Bosne i Hercegovine i njenog naroda. Tragičnost se ogleda intenzivno od stvaranja Kraljevine Jugoslavije, kada 1929. centralizovana vlast briše historijske granice BiH i dijeli je na 4 banovine, stvarajući tako prostor za već zahuktali srpski i hrvatski nacionalizam i razdiobu između Srba i Hrvata na račun Bosne i Hercegovine. Djelovanje bosansko-hercegovačkih komunista rezultirat će da u Drugom svjetskom ratu veliki broj Bošnjaka učestvuje u Narodno-oslobodilačkom ratu koji predvodi Komunistička partija Jugoslavije. Alija Izetbegović je kratko vrijeme bio privučen idejama Skoja, posebno idejom antifašizma i socijalne jednakosti, ali koncept svemira bez Boga za njega je odbijajući. U vrijeme Drugog svjetskog rata, prema dogovoru Italije i Njemačke, stvorena je nezavisna država Hrvatska, koja obuhvata i Bosnu i Hercegovinu, kojim se zabranjuje bilo kakva posebnost bosanske države, a bosanski muslimani su zvanično Hrvati. NDH je izvršila strašne zločine i genocid nad bosansko-hercegovačkim stanovništvom. Istovremeno četnički pokolji, posebno u istočnoj Bosni, bili su put ka potpunom zatiranju autohtonih građana Bosne i Hercegovine, osobito muslimana. Alija Izetbegović u ovom periodu odbija da se priključi NDH domobranima, a prisustvuje osnivačkoj skupštini organizacije Mladi muslimani 1941. te aktivno radi u njenom ogranku El Hidaja. Bez obzira na pragmatičan karakter i neopredjeljenost u pogledu savezništva sa narodno-oslobodilačkom borbom pod vodstvom KPJ-u, El Hidaja je stala iza jednog od najhrabrijih građanskih dokumenata koji su nastali u Europi u Drugom svjetskom ratu. Radi se o rezolucijama koje su potpisane u Sarajevu, Mostaru, Banja Luci, Tuzli, Bijeljini, Prijedoru. Najznačajnija imena bosanske muslimanske inteligencije i drugih uglednika uputila su javni protest protiv progona nedužnog stanovništva, tražeći da se ustaški zločini nad Srbima i Jevrejima zaustave. Bio je to akt građanske i islamske svijesti. Alija Izetbegović u ovom periodu radi humanitarno, pomažući izbjegle i raseljene iz istočne Bosne. Historijski presjek sudbine Bosne i njenih građana definisan je 1943. godine u Mrkonjić gradu, gdje je održano prvo zasjedanje Zavnobiha i gdje je potvrđen kontinuitet bosansko-hercegovačke državnosti, a 1944. godine na drugom zasjedanju Zavnobiha u Sanskom Mostu Bosna i Hercegovina je konstituisana kao federalna jedinica. 29. novembra 1943. u Jajcu na drugom zasjedanju Avnoja, gdje je utemeljena socijalistička Jugoslavija, bez obzira na ukupan doprinos u Drugom svjetskom ratu, bosansko-hercegovačkim muslimanima nije priznata autohtonost i nacionalnost, uprkos znanju i historijskim faktima vezanim i za ime i za status etnosa u Bosni i Hercegovini. Već 1946. godine Alija Izetbegović dolazi u sukob sa članovima Skoja, koji su željeli preuzeti rad kulturnog društva Preporod. Za vrijeme služenja vojnog roka u JNA biva uhapšen i osuđen na 3 godine zbog članstva u neprijateljskoj organizaciji Mladi muslimani. Teške godine sukoba Tito-Staljin i borbe protiv pristalica Informbiroa bile su razlog udara i na pokret Mladi muslimani, a 1949. su se u zatvoru našli mnogi mladi muslimani.
Stabilnija situacija u Jugoslaviji 70. godina 20. stoljeća, stvaranje pokreta nesvrstanih kao odgovora na hladni rat, omogućilo je liberalni pogled na svijet i te pozitivne promjene donijeće konačno priznanje identiteta bosanskim muslimanima 1971. doduše nezgrapnom formulacijom sa velikim slovom M. U ovom periodu Alija Izetbegović sarađuje sa glasilima Islamske zajednice Bosne i Hercegovine, Glasnik, Takvim, Preporod, potpisujući se pseudonimom LSB, te tih godina počinje pisati knjigu Islamska deklaracija. Nakon smrti Josipa Broza 1980. na jugoslovenskoj političkoj sceni ponovo isplivavaju najočitije forme nacionalizma, koji je, osim što se odvijao unutar Saveza komunista, u potpunosti podsjećao na rasprave u Kraljevini Jugoslaviji. Ekonomska kriza je dodatno pogoršavala političke odnose. U kazneni zakon uvodi se formulacija verbalni delikt. Upravo 1983. godine, kad se knjiga trebala pojaviti, Alija Izetbegović potpuno neočekivano sa još 12 muslimanskih intelektualaca biva uhapšen. Počeo je takozvani Sarajevski proces, u biti zbog verbalnog delikta, a u ime naroda Okružni sud u Sarajevu donio je presudu da su svi optuženi krivi za krivično djelo udruživanja radi neprijateljske djelatnosti. Alija Izetbegović osuđen je na 14 godina zatvora. Osuda se temeljila na onome što je Izetbegović iznio u svom dijelu Islamska deklaracija. Početkom 1984. godine u Sjedinjenim Američkim Državama u izdanju American Trust Publication izlazi knjiga Islam između istoka i zapada. Tiraž je brzo rasprodat, a knjiga i njen autor privlačili su sve veću pažnju znanstvene javnosti. Za to vrijeme autor knjige robijao je u Fočanskom zatvoru. Navršivši 60 godina, Alija Izetbegović je bio pošteđena rada i to vrijeme koristio je uglavnom za čitanje i pisanje. Tako će u tom periodu napisati i djelo koje će kasnije biti objavljeno pod nazivom Bilješke iz zatvora 1983-1988, a koje su zapravo bile analiza europskih ideja i ideologija 20. stoljeća te njihov odnos spram islama. Nakon 5 godina i 8 mjeseci 29. novembra 1989. godine Alija Izetbegović je oslobođen. Kako je u zemlji uveden višepartijski sistem, Izetbegović sa skupinom istomišljenika odmah pristupa osnivanju jedne od prvih političkih partija s ciljem očuvanja nacionalnog interesa muslimana u SFRJ. Na osnivačkoj skupštini Stranke demokratske akcije maja 1990. godine izabran je za njenog predsjednika, a nakon što je SDA na prvim višestranačkim izborima osvojila najveći broj glasova u Bosni i Hercegovini, postaje predsjednik predsjedništva Socijalističke republike Bosne i Hercegovine. U to vrijeme Bosna i Hercegovina se već nalazila pod velikom prijetnjom razbuktalog nacionalizma, koga je u Srbiji predvodio Slobodan Milošević. Jugoslovenska zajednica je pred raspadom, a njena sudbina ponovo je prepuštena rukama Europe i svijeta. Za pregovaračkim stolom nisu pronađena rješenja. U Beogradu je, nakon što je delegacija Slovenije napustila plenum Centralnog komiteta Komunističke partije Jugoslavije, održana sjednica predsjedništva SFRJ. Glas iz Bosne i Hercegovine je prevagnuo, tako da JNA nije dobila podršku za uvođenje vanrednog stanja koje je tražila. Ipak, 17. juna 1991. godine, Jugoslovenska narodna armija izaziva sukobe prvo u Sloveniji, a nedugo poslije toga i Hrvatskoj. U vrijeme rata u Hrvatskoj predsjednik predsjedništva Socijalističke republike Bosne i Hercegovine, Alija Izetbegović, poziva regrute da se ne odazivaju pozivima u JNA. U toku vojnih akcija protiv Dubrovnika 1. oktobra 1991. godine snage JNA udarile su i na Bosnu i Hercegovinu i do temelja spalile sela Ravno i Popovo. Istog mjeseca u Skupštini Bosne i Hercegovine pokrenuto je pitanje o proglašenju državne nezavisnosti. Predsjednik Srpske demokratske stranke Radovan Karadžić iza skupštinske govornice otvoreno prijeti nestanku muslimana,
a predstavnici srpskih nacionalnih stranaka napuštaju skupštinu. Nemojte da mislite da nećete odvesti Bosnu i Hercegovinu u pakao, a muslimanski narod možda u nestanak. Jer muslimanski narod ne može da se odbrani ako bude rat ovdje. Muslimanski narod neće nestati. To ja poručujem gospodinu Karadžiću. Donesena je odluka o suverenosti Bosne i Hercegovine, odnosno o održavanju referenduma za nezavisnost zemlje. 29. februara i 1. marta 1992. godine građani Bosne i Hercegovine su se izjasnili o budućem statusu države. Na referendum se odazvalo 68% glasača, od kojih se 99,4% opredijelilo za nedjeljivu, suverenu i nezavisnu Bosnu i Hercegovinu. Iz naziva se izostavlja riječ socijalistička. Bosanski Srbi su uglavnom bojkotirali referendum, a srpske partije formiraju paradržavne institucije. Pokušavajući doći do mirnog rješenja, Alija Izetbegović konstantno vodi politiku smirivanja sve češćih sukoba koje provociraju snage Jugoslovenske narodne armije i srpske paravojne formacije. Napadnuti su mnogi pogranični gradovi u Bosni i Hercegovini. U Bijeljini srpske paravojne formacije, potpomognute snagama iz Srbije, vrše pokolj nad nesrpskim stanovništvom. Na isti dan kada je Evropska zajednica priznala Bosnu i Hercegovinu, 6. aprila 1992. godine, počinje napad na bosansko-hercegovačku prijestolnicu. Ubrzo se Sarajevo našlo pod opsadom, koja će se pretvoriti u najdužu opsadu u suvremenoj povijesti ratovanja. Ujedinjene nacije su 1991. godine uvele embargo na uvoz oružja, čime su Bosni i Hercegovini vezale ruke za odbranu. U tim teškim i sudbonosnim danima Alija Izetbegović poziva sve bosansko-hercegovačke građane da se suprotstave velikosrpskoj agresiji na međunarodno priznatu Republiku Bosnu i Hercegovinu. Vojne snage pod kontrolom države nisu imale dovoljno naoružanja da se suprotstave brojnijem i bolje opremljenom neprijatelju. Akcije s početka rata uglavnom su se svodile na odbranu još neokupiranih teritorija. Nad bošnjačkim stanovništvom vršeni su nezapamćeni zločini. Na svim teritorijama koje se nisu mogle odbraniti pred silovitim napadima Jugoslovenske narodne armije i drugih srpskih oružanih formacija, vršeni su nemilosrdni pokolji civilnog stanovništva, protjerivanja, silovanja žena te uništavanje kulturno-historijskog nasljeđa. Formiraju se brojni koncentracioni logori. Gradovi i teritorije koje agresor nije uspio okupirati izloženi su brutalnim granatiranjem civilnih objekata te paljbi iz svih vrsta naoružanja usmjerenoj uglavnom prema civilnim ciljevima. Na meti su se našla i porodilišta. I u takvim vremenima Alija Izetbegović nastavio je voditi politiku u kojoj nije bilo riječi mržnje, istovremeno insistirajući na odbrani zemlje, ali i traženju rješenja za pregovaračkim stolom. Snage patriotski privržene Bosni i Hercegovini, koje su u početku jednostavno nazivane braniteljima, prerastaju u armiju Republike Bosne i Hercegovine. Mirovna rješenja uglavnom su nudila podjelu zemlje, tako da je Bosna i Hercegovina bila prepuštena sama sebi, boreći se protiv moćnog neprijatelja. Položaj Republike Bosne i Hercegovine otežan je napadom Hrvatskog vijeća odbrane, kolaboracionističkih snaga Republike Hrvatske. U skladu s tajnim dogovorima o podjeli Bosne i Hercegovine između Franje Tuđmana i Slobodana Miloševića otvara se novi front, čime počinje i agresija s druge strane. Napad HVO-a, koji je otvoreno i u ljudstvu i logistički podržavala Hrvatska, traje do potpisivanja Vašingtonskog sporazuma u martu 1994. godine. Time je stvorena Federacija Bosne i Hercegovine kao jedan od dva bosansko-hercegovačka entiteta. Snage bosanskih Srba trpe sve veće gubitke, a promjena situacije na frontu dovešće do konačnog mirovnog rješenja dogovorenog u Dejtonu. Ovo nije pravedan mir, ali je pravedniji od nastavka rata, rekao je Alija Izetbegović tom prilikom, dodajući kako u situaciji kao što jeste i u svijetu kakav jeste, bolji mir i nije mogao biti postignut. Mirovni sporazum nije donio pravdu, ali je donio mir, čija su cijena brojni kompromisi. S druge strane, činjenica da predsjednik Alija Izetbegović nikada nije posezao za osvetom, niti za cenzurom, pa ni u ratnim danima. Time je praktično provodio u život ideju o pravu na slobodu mišljenja i govora,
za koju se zalagao od najranije mladosti. Nema dvojbe da će posljednji sud o ulozi Alije Izetbegovića dati historičari u vremenu koje je još daleko ispred nas. U prvim poslijeratnim višestranačkim izborima Alija Izetbegović je ponovo izabran za člana, a potom i prvog predsjedavajućeg predsjedništva Bosne i Hercegovine. Tome su prethodile važne odluke ratnog predsjedništva Republike Bosne i Hercegovine, među kojima je bila i implementacija odluka Dejtonskog ugovora. Više ili